Koliko puta ste se zapitali zašto staničnu uslugu na autobuskoj beogradskoj stanici plaćate 160 dinara, iako u okviru tih 160 dinara ne dobijete ništa? I baš zato što niko od nas ne pita šta tačno plaća, malo je onih koji znaju da je u tu cifru uračunato i osiguranje i da košta 30 dinara. Iako su radnici na šalteru obavezni da svakog putnika pitaju da li želi ili ne da plati osiguranje, to se ne dešava. Samo ukoliko putnik prihvati da plati osiguranje, pri štampanju prevozne karte otkucava se i ova stavka. Je li vam neko nekad na šalteru ponudio da plati? Ne, nikad. Ne, nisu pitali. Nikada? Nisu. Kao i ovi što su naplaćali u infostanovi. 200 dinara osiguranje bez ničije odluke. Svakog dana sa Beogradske autobuske stanice krene između 10 i 15.000 putnika. Prostom računicom, ako bi svaku od njih platio tih spornih 30 dinara, došli bismo do sume od 300 do 450.000 dinara na dnevnom, odnosno 9 do 13,5 miliona na mesečnom nivou. A to je 100.000 evra koje se uzme na naše neznanje. Jasmina Stakić, Moja televizija.